Ove godine manifestacija Dani Sela Vlasi organizuje se prvi put na inicijativu Saveta mesne zajednice uz podršku turističke organizacije i grada Pirota. Skup će biti organizovan na izletištu pored reke koje je nedavno uređeno u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot. Predsednik Saveta mesne zajednice Vlasi, Aca Vlajkov, kaže da je ideja da svake godine u julu organizuju druženje u ovom selu, razmene ideje i naprave planove za dalji razvoj. Imamo planove, nisu o... Tako, veliki plan, ali, ali su tu. Znači, mi ne možemo od put da planiramo o, iz momenta da planiram nešto veliko, a imamo adute. Mi imamo, imamo selo, prvo kao selo imam novo lepo položaj, selo ispod kamena. A, imamo ždrelo, imamo ravni kamen, imamo mumulj, imamo vetrinu dupku. Vetrinu dupka je pećina jedna a, naša, kako da kažem, neafirmisana, A, znaju je samo ljudi koji se bave, bave a, ovim, tom granom. A, moramo da pripremimo i put do pećine, moramo da pripremimo put do ždrela, moramo staze da organizujemo a, kako bi turisti mogli da doću da odu na ravni kamen, da, da se popnu na mulj a, gde su stvari... A, to su opasne, opasne varijante da se neko popne na mulj. To je kamen, a, najveća litica iznad cela, iznad, iznad ždrela, Tako da, da to smatram da treba da bude organizovano. Vlajkov kaže da u okolini ima izvora koji mogu biti zanimljivi turistima. Imamo dva izuzetna jaka izvora. Jedan se zove Dževerica. On je u podnožju u kamena Momulj. U samom podnožju, u dnu, ispod kamena izvire redano hladna voda koja ne menja, ne menja temperaturu, ni zemlji ni leti. A imamo i izvor jači izvor, zove se banja, s kog pijemo vodu, znači ko napaja bazen za vodosnadbevanje. On je mnogo jači, jači izvor, ali i voda malo toplija i mehša. Ovog vikenda biće održan i deseti jubilarni festival staroplaninskih jela u selu Temska i Dojkinački sabor u selu Dojkinci.